Dobro večer, poštovani gledalci, ovo su novosti Srpske radiotelevizije. Učesnici Sve pravoslavnog sabora na Kritu usvojili su primjedbe Srpske pravoslavne crkve na sadržinu prvog dokumenta ovog sabora, koji sažima aspekte doprinosa crkve ovladavanju mira, pravde, slobode, bratstva i ljubavi među narodima i ukidanju rasnih i drugih diskriminacija. Nakon svečanog otvaranja saboru su se obratili mitropolit crnogorsko-primorske Amfilohije, umirovljeni vladika zahumsko-hercegovački Atanasije i episkop Bački Irinej. Demokratska partija socijalista konstatovala je prestanak mandata Svetozara Marovića u glavnom odboru DPS-a, kao i na funkciji predsjednika političkog savjeta partije, na osnovu ostavke koju je podnio. Također, glavni odbor je konstatovao prestanak mandata Lazara Rađenovića i Žarka Pavićevića u glavnom odboru DPS-a na osnovu ostavki koje su podnijeli. Na današnjoj sjednici, kojom je predsjedavao predsjednik Milo Đukanović, DPS je čestitao svim članovima, simpatizerima, aktivistima i svima onima koji se identifikuju sa ovom partijom 25 godina od osnivanja DPS-a. Na današnjoj sjednici glavni odbor je konstatovao značaj političkog sporazuma koji je potpisan na inicijativu DPS-a te izrazio zadovoljstvo njegovim dosadašnjim sprovođenjem. 20-ak lokalnih funkcionera Demokratskog fronta iz gradova sa sjevera Crne Gore dobilo je ponudu da u ime trojke SDP Demos Jura obavljaju funkcije upravnim odborima javnih preduzeća koji po sporazumu o slobodnim i fair izborima pripadaju opoziciji Saznaje pobjeda. Više izvora tog lista iz DF-a je saopštilo da su ponude dobili lokalni funkcioneri iz Pljevalja, Berana, Bijelog Polja i drugih gradova. Član predsjedništva Demokratske narodne partije i poslanik DF-a Vladislav Bojović potvrdio je u izjavi za pobjedu da je više lokalnih funkcionera i simpatizera fronta dobilo ponudu o ulasku u vlast. I sada imamo kao učestalu pojavu da se od strane predstavnika bivše opozicione trojke, predvođene Miodragom Lekićem, Žarkom Rakčevićem i Rankom Krivokapićem, ovih dana kontaktiraju građani, pri čemu im se nudi ulazak u vlast i pozicija funkcionera u vlasti. Za uzvrat se od njih traži da se uključe u stranačke aktivnosti Demosa, URE i SDP-a. Lično sam kao poslanik dobio više poziva od strane građana koji su mi saopštili da su im u posljednjih nekoliko dana predstavnici trojke se obraćali sa navedenom ponudom, rekao je Bojović. Inženjer stočarstva Budimir Mugoša kandidat je Socijaldemokratske partije Demosa i građanskog pokreta URA za novog ministra poljoprivrede. Kako prenose mediji, predlog da Mugoša bude imenovan za ministra poljoprivrede već je dostavljen predsjedniku vlade Milu Đukanoviću. Mugoša bi na toj funkciji naslijedio Milenka Popovića koji je podnio ostavku. Savjet za odbranu i bezbjednost prihvatio je informaciju o proširenju angažovanja pripadnika vojske Crne Gore u pomorskoj operaciji Evropske unije EU NAVFOR Atalanta. Predlogom odluke predviđeno je da se u ovu operaciju umjesto do 3 pripadnika, koliko je do sada bilo predviđeno, uputi do 16 pripadnika vojske Crne Gore uz mogućnost rotacije, saopšteno iz Vujanovićevog kabineta. Crnogorska akademija nauka i umjetnosti spremna je da u takozvanom riječniku crnogorskog književnog i narodnog jezika ispravi sve sporne riječi, poručila je predsjednica Savjeta za izradu riječnika Tatjana Bečanović, navodeći da je posljednja namjera autora bila da nekog vrijeđa na nacionalnoj osnovi. Ona je u vezi sa pitanjem o povlačenju riječnika kazala da će prije sebe spaliti negdje na trgu u Crnoj Gori, nego dozvoliti da se taj riječnik povuče. Ministarstvo za ljudska i manjinska prava na čelu sa Suadom Numanovićem pozvalo je nadležne u Crnogorskoj akademiji nauka i umjetnosti da u najkraćem roku preispitaju sporna značenja. Najveća bajkerska grupa iz Rusije, Noćni Vukovi, koja je između ostalog poznata i po prijateljstvu sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom, počinje svoju turneju pod nazivom Slovenski svijet 2016, u sklopu koje će posjetiti i Crnu Goru. U maršu koji zovu i jačanje dijaloga između slovenskih naroda posjetit će ukupno 12 zemalja, među kojima i Srbiju, Makedoniju, Crnu Goru i Bugarsku. Evgenij Strogov, generalni šef ruske mototurističke organizacije, pojasnio je da se turneja planira proteklih 6 mjeseci sa ciljem jačanja saradnje između Rusije i zemalja slovenskog porijekla. Želimo da povežemo pravoslavne zemlje slovenskog svijeta. Na Balkanu imamo Srbiju, Bugarsku, Crnu Goru i mislim da se tamo možemo osjećati kao kod kuće, kazao je za Bugarski nacionalni radio Strogov.
Noćne Vukove inače predvodi Aleksandar Zaldonstanov, koji ima nadimak hirurg, a organizacija postoji od 1980. godine, kada je osnovan kao klub ljubitelja motocikala i rock muzike. Sada imaju jake veze sa Vladimirom Putinom, prvim čovjekom Rusije, koji ih u medijima često oslovljava sa prijatelji. Budvanska policija privela je juče tri albanska državljanina koji su se vozili budvanskim ulicama automobilom na kome je bila nalijepljena albanska zastava i provocirali prolaznike i turiste. Incident su prijavili građani, oni su policiju obavijestili da ih uznemiravaju muškarci iz crnog Volkswagena albanskih registarskih oznaka na čijoj haubi i gepeku se nalazila albanska zastava. Pozivam Vrhovnog i specijalnog državnog tužioca da ispitaju sve navode koje je u Skupštini Crne Gore iznio poslanik Milan Knežević, saopštio je potpredsjednik SDP-a Raško Konjević. On je u pismu podsjetio da je poslanik Knežević za skupštinskom govornicom rekao: Raško Konjević je 18. februara 2016. godine, nekoliko sati prije nego što je ova Skupština konstatovala prestanak njegovog mandata, potpisao 53 rešenja o zasnivanju radnog odnosa za stalno i 25 za pripravnike. Konjević kaže da rješenje o zasnivanju radnog odnosa na neodređeno za pripadnike policije u upravi policije ne potpisuje ministar nego direktor policije. Bjelopoljski viši sud preinačio je presudu Osnovnog suda u Beranama i proglasio krivom bivšu direktorku Dnevnog centra za djecu i omladinu sa teškoćama u razvoju Marijanu Dakić, jer je zloupotrebila službeni položaj i prekoračila granice službenog ovlašćenja nezakonitim zapošljavanjem više od 60 osoba. Odlukom tog suda Dakićevo je potvrđena kazna od 6 mjeseci zatvora uslovno na 2 godine. U obrazloženju odluke piše da je Dakićeva za 137.233 evra oštetila opštinu Berane koja je osnivač te javne ustanove. Sudije su promijenile kvalifikaciju krivičnog djela i Dakić oglasile krivom zbog zloupotrebe službenog položaja, a ne zbog povrede ravnopravnosti u zapošljavanju. Krivičnu prijavu protiv Dakićeve podnijela je opština Berane ubrzo nakon lokalnih izbora 2014. godine u tom gradu i promjene vlasti. Oni su tada tvrdili da je vlada Crne Gore odobrila sistematizaciju za 15 radnih mjesta u toj javnoj ustanovi, a da je Demokratska partija socijalista u Beranama prije martovskih lokalnih izbora zaposlila nekoliko puta više radnika, kupujući na taj način glasove. Odbor za bezbjednost i odbranu obavit će 1. jula kontrolno saslušanje Vrhovnog državnog tužioca Ivice Stankovića, ministra unutrašnjih poslova Gorana Danilovića i direktora Agencije za nacionalnu bezbjednost Dejana Peruničića u vezi sa nerasvjetljenim ubistvima u Crnoj Gori. Na istoj sjednici će biti razmotrene informacije o aktualnoj bezbjednostnoj situaciji u Kotoru i aktivnostima državnih organa. Sjednica odbora sa ovim temama bit će održana u prostoriji za razmatranje materijala označenih stepenom tajnosti. Državni tužilac u Vrhovnom državnom tužilaštvu Veselin Vučković i šef kabineta Vrhovnog državnog tužioca Tanja Božović sastali su se u prostorijama Vrhovnog državnog tužilaštva sa generalnim sekretarom Unije poslodavaca Crne Gore Srđom Kekovićem. Tema razgovora bila je zloupotreba prava radnika od strane poslodavaca. Vrhovno državno tužilaštvo će vršiti potrebne provjere kroz mehanizme unutrašnjeg nadzora i kontrole i po potrebi nadležnim tužilaštvima dati uputstva za postupanje, navodi se u saopštenju. Polaganjem vijenaca na spomenik istine u Kosovskoj Mitrovici, članovi porodice i udruženja porodica kidnapovanih i nestalih sa Kosova i Metohije obilježili su 18 godina od prvog masovnog kidnapovanja Srba na Kosovu i Metohiji, kada su oteti radnici površinskog kopa Belaćevac kod Obilića u sastavu Elektroprivrede Srbije. Koordinator udruženja porodica kidnapovanih i nestalih sa Kosova i Metohije, Milorad Trifunović, istakao je da se ni nakon punih 18 godina ne zna istina o nestalim rudarima sa kopa Belaćevac. Njihovi kidnaperi imaju ime i prezime, rekao je Trifunović, dodajući da su mnogi prepoznati i imenovani, ali da niko ne sluša glas članova porodica kidnapovanih i nestalih. Oni koji se na današnji dan rodio, danas slavi punoletstvo. I naša nesreća danas je punoletna. I naše beznađe danas je punoletno i od danas imamo pravo glasa. Valjda kad smo postali punoletni, neko će nas uvažiti i čuti. Zato, za tako nezapamćen zločin, pravda mora da postoji i nećemo dopustiti da prođu nekažnjeno. U ovakvim zločinima nemamo pravo da čutimo i niko nema pravo da nas učutkuje.
da očekuje bolju budućnost ili pravo pomirenje na ovim prostorima, sve dok se ne obelodane zločini, osude i kazne organizatori, nalogodavci i izvršioci istih. Radmili Šapić iz Zvečana je 9. juna 1998. godine kidnapovano 5 članova porodice, majka, otac, brat od strica, strina i sestra od strica. Kidnapovani su na svom kućnom pragu u mjestu Leočina kod Rudnika. Te godine u oktobru pronađene su njihove stvari, ali od njih punih 18 godina nema ni traga ni glasa. Njihove stvari i ovo se pronašle te godine, oktobra mjeseca, a od njih ni traga ni glasa. Njihove stvari su bile pobacane kod benzinske pumpe u Rudnik, tamo kod Crnogoraca. Tako to je stvari i nikad ništa. Kuće su spaljene, sve je izgorelo, nema nigde ništa. Išli smo više puta u obilazak, spomenici, ono, groblje, sve je uništeno, sve je. Ko nije živeo tamo, sad kad bi otišao, ne može da prepozna gde su bile kuće i gde je bilo, gde se živelo. To je to. Imate li neke očekivanja posle samog gorja? Nemam ništa. Ništa nije pronađeno. Ništa uopšte. I ni korak dalje nije otišlo. Uopšte ništa. 9 radnika EPS-a i jedan koji je tog dana trebalo da zasnuje radni odnos, nestali su 22. juna 1998. godine. Na Kosovu i Metohiji je ubijeno 57, a kidnapovano 27 srpskih radnika Elektroprivrede. Članovi porodica kidnapovanih i nestalih, koji su se danas okupili kod spomenika istine, nosili su panoje sa slikama nestalih, kao i transparent na kome je pisalo 57 ubijenih i 27 kidnapovanih srpskih radnika Elektroprivrede, da li je iko odgovoran. Udruženje porodica kidnapovanih i ubijenih na Kosovu i Metohiji organizovalo je otvaranje spomen sobe kosmetske žrtve u svojim prostorijama u zgradi Beograđanke. Spomen soba je otvorena u znak sjećanja na kidnapovane i ubijene na Kosovu i Metohiji od 1998., 99. i 2000. i 2003. do 2004. i to na 18-godišnicu kidnapovanja rudara površinskog kopa rudnika Belaćevac. U spomen sobi izloženo je 2.500 fotografija kidnapovanih i ubijenih Srba, Goranaca, Albanaca, Roma i drugih na Kosovu i Metohiji. Predsjednik udruženja Simo Spasić rekao je da je taj datum veoma važan za porodice žrtava koje su prošle pakao surovih otmica. Jednostavno, mi se ne bavimo politikom, a ne mogu da prihvatim da naši generali moraju biti u Hagu, a nažalost da albanski zločinci budu ministri i predsjednici i jednostavno nije korektno, nije pravedno, znači da Haški tribunal ignoriše jedino srpske žrtve. Zato ovog puta neću mnogo da pričam neke stvari, ostavit ću prilike našem advokatu i zastupniku udruženja Snežani da kažu jednostavno, konačno imamo državu iza nas. Ja očekujem i oni koji su u tom parlamentu da će stati iza ovaj akcija udruženja porodica kidnapovanih i ubijenih. Mi ne pripadamo ni vlasti ni opoziciji. Mi pripadamo našoj tragediji. Jedino tražimo podršku države i medija da konačno stanu iza srpskih žrtava. Portparolka Ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova izjavila je da je stalni arbitražni sud u Hagu, donoseći odluku o prijemu takozvanog Kosova u svoje članstvo, ignorisao argumente zemalja koje ne priznaju nezavisnost Kosova, kao i član Haške konvencije o mirnom rješavanju sporova, koji predviđa da države potpisnice treba da postignu sporazum o pitanju članstva. Dodala je i da ta odluka nije promijenila stav Moskve u vezi sa nepriznavanjem samoproglašene nezavisnosti Kosova. Sa druge strane, visoka predstavnica Evropske unije za spoljnu politiku i bezbjednost Federica Mogherini je u Briselu razgovarala sa takozvanim predsjednikom Srpske pokrajine Hašimom Tačijem. Mogherini je naglasila da je potrebno vidljivo i održivo poboljšanje odnosa Beograda i Prištine kako bi normalizacija odnosa mogla da bude dublje utemeljena i da obje strane nastave put evrointegracija. U tom kontekstu je od vitalnog značaja da svi raniji sporazumi iz procesa dijaloga budu primijenjeni u potpunosti i uz dobru volju obje strane, navela je Mogherini. Bivši predsjednik Savezne Republike Jugoslavije Slobodan Milošević, koji je umro 2006. godine, još uvijek je na američkoj crnoj listi. Milošević se 10 godina poslije smrti i dalje nalazi na tom spisku, kao i kompletna njegova porodica. Osim Balkana,
Crna lista uključuje osobe i organizacije iz niza regiona, od Bliskog istoka, Sjeverne Afrike, Ukrajine, Belorusije i Zimbabvea. Mandatar Aleksandar Vučić sastao se u Bernu sa predsjednikom Švajcarske konfederacije Johanom Schneider-Amanom, sa kojim je razgovarao o evropskom putu Srbije, situaciji u regionu, bilateralnim odnosima i dualnom obrazovanju. Vučić obavijestio Schneider-Amana o ekonomskim reformama i privrednom rastu Srbije i istakao da su učinjeni prvi koraci u reformi obrazovnog sistema po ugledu na Švajcarsku, saopštila je Kancelarija vlade Srbije za saradnju sa medijima. Vlada Srbije opozvala je šefa stalne misije Srbije pri Evropskoj uniji u Briselu, ambasadora Duška Lopandića, potvrđeno je Ministarstvu spoljnih poslova. Ambasador Lopandić opozvan je zbog propusta u vezi sa izložbom o Alojziju Stepincu u Evropskom parlamentu. Vlada je također smijenila ambasadora Srbije u Nigeriji Jovana Marića. Ambasadori su smijenjeni na predlog Ministarstva spoljnih poslova. Vi znate da mi o tim stvarima inače ne obaveštavamo javnost sve dok se taj proces ne završi, kad je reč o novim ambasadorima. Ono što je urađeno, to je opozvani naš šef misije iz Brisela, odnosno u Evropskoj uniji, i naš ambasador iz Nigerije. Određen je novi šef misije, ali on treba da prođe proceduru, tako da o tom imenu se ne bih danas izjašnjavao. Nikakvih drugih promjena nije bilo i mislim da li će biti, bit će ih, ali to je sada već stvar za novu vladu koja će, za koji dan, nadam se, biti formirana. Dosadašnji ambasador Srbije pri Evropskoj uniji Duško Lopandić smatra da je do njegovog opoziva došlo ishitreno i mimo uobičajene procedure, bez konsultacija i bez razmatranja objektivnih okolnosti onoga što se dogodilo. Do opoziva je došlo u periodu tehničke vlade i osjetljivom momentu pregovora s Evropskom unijom, navedeno je u pismu ministru spoljnih poslova Ivici Dačiću. Lopandić podsjeća da uobičajena procedura podrazumijeva da diplomata u slučaju propusta o tome bude upozoren, pozvan na konsultacije, da se odvaga težina slučaja ili zatraži da se šire izjasni o svim okolnostima tog pitanja. Vi nijednom niste lično razgovarali sa mnom, nego ste obavještavani posredno, što samo ukazuje na odnos prema našim ambasadorima, diplomatama i svima koji ovoj državi služe na najbolji način u često nimalo lakim okolnostima, navodi Lopandić. Ministru je, tvrdi Lopandić, poznato da se u zgradi Evropskog parlamenta dnevno organizuju na desetine izložbi i skupova koji nemaju nikakav oficijelni karakter i da se oni često organizuju i suprotno zvaničnim stavovima samih država članica Evropske unije. Odgovorno tvrdim da su interesi Srbije i srpskih građana povodom organizacije izložbe o Stepincu bili adekvatno zaštićeni promptnim reagovanjem misije Srbije pri Evropskoj uniji, pisanim putem i usmeno, na svim relevantnim instancama Evropskog parlamenta, navodi Lopandić u pismu. Ministru je, kako dodaje, poznato iz ambasadorovih izvještaja i da skoro niko od zvaničnika u Evropskom parlamentu do naše reakcije nije ni znao za održavanje dotične izložbe, niti je ikada ranije čuo za Alojzija Stepinca. Srpske političke stranke iz Srebrenice tvrde da Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine učestvuje u pripremljenoj izbornoj prevari u ovoj opštini i da je u posljednja 4 mjeseca sa biračkog spiska izbrisala skoro 2500 ljudi, uglavnom Srba. List Euroblitz prenosi tvrdnje svojih sagovornika da posjeduju brojne dokaze o nezapamćenom izbornom inženjeringu, kojim se, kako kažu, pokušava obezbijediti pobjeda Ćamila Durakovića za načelnika Srebrenice. Predsjednik Skupštine opštine Srebrenica Miloš Milovanović rekao je da je i on, zajedno s ostalim članovima bliže i dalje porodice, izbrisan sa privremenog biračkog spiska. Prema njegovim riječima, u isto vrijeme na spisak su uvršteni ljudi koji nikada nisu živjeli u tom gradu ili su iz Srebrenice odselili prije izbijanja ratnih sukoba. U Velikoj Britaniji se sutra održava referendum o ostanku ili izlasku te zemlje iz Evropske unije. Ishod referenduma, na kojem pravo glasa ima više od 46 miliona birača, za sada je potpuno neizvjestan, a referendumsko pitanje glasi da li Ujedinjeno Kraljevstvo treba da ostane članica Evropske unije ili da napusti Evropsku uniju. Prema posljednjem srednjem rezultatu anketa javnog mnijenja, kampanja za ostanak ima malu prednost od 51% u odnosu na 49% podrške za izlazak iz Evropske unije. Ključna pitanja u kampanji bila su ekonomija i imigracija, pri čemu je svaka od strana optuživala onu drugu za raspirivanje straha, a na javno mnijenje uticalo je i tragičan događaj u završnici kampanje kada je Joe Cox,
proevropska poslanica opozicionih laburista, ubijena dok se pripremala da održi sastanak sa biračima u Bristolu. Premijer David Cameron, koji se zalaže za ostanak u Evropskoj uniji, dao je seriju intervjua kako bi još jednom poslao poruku prije otvaranja glasačkih mjesta. Policija u Grčkoj saopštila je da je u kamionu hladnjači koji je prevozio lubenice u Italiji otkriveno 7 tinejdžera iz Afganistana. Migranti uzrasta između 15 i 17 godina otkriveni su u blizini grčkog grada Mesolongi kada ih je vozač kamiona iz Srbije čuo kako udaraju u zidove hladnjače i pozvao policiju, javlja Associated Press. Policija je saopštila da su migrante u hladnjač ubacili trgovci ljudima dok je vozač pravio pauzu na odmorištu. Više od 50.000 migranata i izbjeglica zatočeno je u Grčkoj poslije zatvaranja migrantske rute u martu. U nastavku slijede i ostale vijesti iz svijeta. Italijanska partija Euroskeptika Pokret 5 zvijezda insistira na održavanju nacionalnog referenduma o ukidanju eura, izjavio je član partije i zamjenik predsjednika parlamenta Italije Luigi Di Maio. Želimo da održimo konsultativni referendum o euru. Euro u sadašnjim uslovima ne funkcioniše. Možemo da predložimo alternativne valute ili euro 2, navodi riječi Luigija Di Maia list Daily Mail. Svaki takav referendum može poslužiti kao barometar javnog mnjenja, pošto zakoni Italije ne omogućavaju održavanje referenduma o izlasku iz međunarodnih organizacija i povlačenju potpisa sa međunarodnih sporazuma. Ipak, pobjeda protivnika eura bila bi ozbiljan signal za italijanske vlasti, posebno u kontekstu mogućeg izlaska Britanije iz Evropske unije. Partija Pokret 5 zvijezda, na čijem čelu se nalazi populista i komičar Beppe Grillo, ranije je pokretala ideju uvođenja dvije valute u Evropskoj uniji, jednu za bogati sjever, a drugu za siromašni jug. Grillo je više puta iznosio predlog o održavanju glasanja o izlasku Italije iz Evropske unije, navodi se u članku. Iz tog pokreta je i nova gradonačelnica Rima Virginia Raggi. Predsjednik Sirije Bashar el-Assad naložio je Imadu Hamisu da formira novu vladu, saopštila je agencija SANA pozivajući se na dekret predsjednika. Imad Hamis bio je ministar energetike u prethodnoj vladi, na čijem čelu se nalazio Vail el-Halki i jedan od najpopularnijih ministara u zemlji. Budući sirijski premijer već dva puta je sastavljao vladu u avgustu 2012. godine i u avgustu 2014. Odlazak el-Halkija sa mjesta premijera Sirije eksperti povezuju sa nezadovoljstvom javnosti zbog posljednjeg poskupljenja nafte. Pozivi grupe američkih diplomata za vojno rješenje sukoba u Siriji su šokantni, izjavila je danas zvanična predstavnica Ministarstva spoljnih poslova Rusije Marija Zaharova. Ne može da nas ne iznenadi, ali i šokira činjenica da su zaposleni u State Departmentu potpisali neko pismo o tome da je neophodno sprovesti vojne intervencije u Siriji kao i vojni scenariju za rješavanje sirijskog problema, rekla je Zaharova i objasnila da posebno šokira činjenica da su potpisnici tog dokumenta upravo diplomate koji su dužni da se zalažu za mirno političko rješenje problema. Zapadni mediji javili su ranije da je američki predsjednik Barack Obama dobio zatvoreni memorandum State Departmenta koji je potpisalo 50-ak saradnika diplomatskog resora. Diplomati insistiraju na tome da se prekine narušavanje primirja u Siriji, zašto je smatraju oni neophodno bombardovanje položaja vladine armije. Vaterpolo reprezentacija Srbije ostvarila je i drugu pobjedu na završnom turniru svjetske lige, pošto je u drugom kolu B grupe savladala Kinu 20:5. Evropski i svjetski šampioni utorak su bili bolji od Brazila 14:10. U četvrtak u trećem kolu od 9 sati po srednjeevropskom vremenu igraju protiv selekcije Sjedinjenih Američkih Država. Košarkaška reprezentacija Srbije savladala je Francusku u Parizu 79:77 u prvoj prijateljskoj utakmici uoči kvalifikacionog turnira za olimpijske igre. Srbija i Francuska u subotu uveče o 21 sat u Beogradskoj areni igraju novi prijateljski meč. Mađarska i Portugalija odigrali su meč sa najviše golova na šampionatu 3-3. Cristiano Ronaldo je dvostruki strijelac kao i Balaš Đuđak za Mađarsku. Island je savladao Austriju 2-1 i prvi put u istoriji plasirao se u osminu finala kontinentalnog šampionata. Vrijeme u Crnoj Gori s jutra sunčano, u slab do umjeren razvoj dnevne oblačnosti, na sjeveru promjenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, poslije podne ponegdje uz kratkotrajnu kišu ili grmljavinu. Vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera, ujutru i tokom noći umjeren do pojačan sjeveroistočni. Jutarnja temperatura od 15 do 25, najviše dnevno od 26 do 36 stepeni.
Podgorica sunčano, slab do umjeren razvoj oblačnosti poslije podne, vjetar slab do umjeren povremeno i pojačan, istočni i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura oko 25, najviša dnevna do 36 stepeni. Poštovani gledalci, vi ste pratili novosti Srpske radiotelevizije. Hvala vam na pažnji i laku noć.